Takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju je ušlo u 17. godinu i na veliko zadovoljstvo ove godine je, pored onih standardnih kategorija koje se odnose na realizovanje inovacije, već su imali prijave za veoma važnu kategoriju, a to su inovativne ideje u kojoj se takmiče srednjoškolci i studenti. Ove godine je čak 80% veći broj prijava u odnosu na prošlu godinu kod tih mladih ljudi. Kada je reč o ovom kraju ovde, srednjoškolci iz Petrovca na Glavi mogu da budu ponosni da imaju svog reprezenta. Zato i hoćemo zapravo da ih pozovemo, da pozovemo sve zapravo građane koji pripadaju ovom regionu, kao i sve one koji gledaju ovaj televizijski program, da se prijave na ovogodišnje takmičenje u kategoriji realizovanih inovacija. Time će oni prvo pokazati koliko su oni vredni, pametni, sposobni da nešto novo naprave. Takođe, u isto vreme će pokazati i drugima koliko je taj put i lep, ali i težak da se od neke svoje ideje dođe do neke realizovane inovacije, da se potom izađe na tržište i da se na kraju od te svoje početne ideje i živi. Jer inovacija je sve ono što je na određen način doterano, poboljšano ili eventualno nešto novo smišljeno. To ne mora biti patent, ali je vrlo bitno da to nađe svoje mesto na tržištu. I mi, kroz ovaj sistem takmičenja, zapravo samo ohrabrujemo ljude da istraju do kraja, da budu uporni i da kada prođu kroz taj sistem takmičenja budu spremni da se na tom tržištu i pojave. Da bi se oni pojavili na tom tržištu, dakle, ceo sistem takmičenja je osmišljen tako da početkom godine, kao što upravo sada na ovaj način to i radimo, pozivamo sve naše građane da se prijave na takmičenje. Rok za prijavu novogodišnjeg takmičenja je do 5. maja 2021. godine. Zbog pandemije način rada je nešto drugačiji. Umjesto dolaska zainteresovanih za obuku u određene centre, ovaj put obuka će se vršiti putem internet aplikacija. Od maja mjeseca pa do kraja godine vršit će se niz obuka. Preko interneta, dakle, imamo direktnu saradnju i komunikaciju i stoga je potrebno da svi oni, dakle, koji i planiraju da se pojave na ovom takmičenju, imaju u svom timu, dakle, mi potenciramo taj timski rad i zato je potrebno da imaju u svom timu i neke koji su barem malo familijarniji sa upravo internetom i ovim novim savremenijim načinima komunikacije. Kroz taj sistem, dakle, od maja meseca pa do kraja godine se vrši niz obuka, ali istovremeno i provera, tako da se vrši i rangiranje, da bi se na kraju napravio neki poredak. Međutim, upravo taj poredak je za nas koji to organizujemo najmanje bitan. Za takmičare naravno da jeste uvek to bitno, ali za nas je to najmanje bitno iz prostog razloga što je daleko važnije da sami takmičari zapravo pobede sebe i da oni bez obzira na to kakav rang na takmičenju ostvare, budu spremni da izađu na tržište. Ove godine smo takođe uspostavili veoma kvalitetnu i dobru saradnju sa Inovacionim fondom Republike Srbije, tako da svi oni koji se budu prijavili na takmičenje će zapravo uraditi jednu pripremu, dobru, kvalitetnu pripremu za kasnije konkurisanje kod Inovacionog fonda za određena finansijska sredstva koja su, dakle, koja su za naše prilike veoma, veoma, da kažem, dobra i vredna, tako da kada prođu kroz ovaj sistem, oni su potpuno spremni da konkurišu kasnije za ta sredstva, što im onda daje zamajac da se još lakše, brže, kvalitetnije pojave na samom tržištu. Ove godine će i studenti imati kvalitetnu liniju. Ako studenti budu uporni i stanu iza svoje ideje i na kraju naprave svoje preduzeće za što će biti obučeni, po rečima doktora Povrenovića, oni će biti u prilici da konkurišu kod Inovacionog fonda za veoma značajna početna sredstva. Mi trajemo 17 godina i upravo svih tih 17 godina uporno vučemo za rukave i kažemo: ej, mi bi trebali nešto i sami da uradimo. Dakle, ne možemo se oslanjati na druge, ne možemo drugima davati sopstvene resurse. Na nama je mnogo toga da mi sami uradimo i postoje definisani putevi kako se to radi. Mi kroz sistem takmičenja zapravo učimo ljude kako se to radi. I takmičenje je ovde, da ponovit ćemo mnogo puta, samo u nazivu. Ovo je, dakle, jedno veliko učenje, jedna velika škola koja daje na kraju onda alat ljudima da mogu da svoje ideje pretvore u delo.
Budući učesnici mogu da se prijave preko sajta www.inovacija.org. Potrebno je da se napravi tim od 3 člana i prijavi svoja inovacija sa kojom taj tim želi da se takmiči. Do sada je prošlo preko 9000 učesnika, preko 2600 timova je imalo svoje inovacije, dok je poslovnih biznis planova napravljeno 1161, istakao je profesor dr. Dragan Povrenović.